poslojni nevolja, ali ti, ali milo... ...čuvaj i ukrepi svaku bolest i svakinu vere uzvisi na put pobožnosti naš. Ogradi nas silom krsta tvoga. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi. Crkva Hristova proslavlja tu čudesnu pobedu molitvi na prostoru gde je sveta ugledao. Tamo hoće da plene crkvenu imovinu, a danas je sa nama ovo sveta i Gospodi.